Ja, come on! Ti što bu to deo? Deli. Marš, ste na nole. Taj daj me bati. Evo paketi u ovoj. Rigaj! Rigaj zvuja. Ba. Kaj slud. Marš. Spiš. Najme. Isusa ćeo juzu. Celu Znaš malo kaj te pa... Pas. Ja bih ne brio ovdje. Ide. Riba je. Gle ovo, kaj je tu napravio? A fina je paprika. Dečki, volko soka. Daj Tomas. Daj. Isusa ti Boga, no. Kaj je ono moći Isusa i ono šta je? Uj. Najme pati. Pa nema već kaj jesti pizdu. Drugi put paradajz, rekao. Jeo ga ne. Gle budala. Isusa ti Boga jebem. Gle budala. Ja mu stisnu. Isusa ti jebem To Boga. na mene podne. Bog sam prijal. Evo, Je, fuck. dost. Ova je najvekša. Ti evo lećeš uopće. Ne, si ništa. Opa, dajte pola. Ili? Ne, ja. Pa tak še si već pirio svaki put. Moram piti, unaka spet. Jebote, pa to ti je već šesta takša danes. Je pa ovo bo to je glava. Vlako mu to vlako. Ko je ovo? Vupa spiti 100 kuna mu dam. Koga? Daj beš tam. Ja ga izlučujem. Daj 100 kuna. Ja upam spiti. Jo isto, 100 kuna daj. 100 kuna, kaj? Pa ja upam za 20 kuna spiti. Ajde daj. Ali znam da mi naš dal. Koga? 20 kuna. Pi, ali dam ti su. Već si mi 5 kuna dužen. Moj kaj, a? Daj, snimaj to. Samo spiješ, Isusa ti Boga. Za 100 kuna. Pepa, tu ti je riba.